الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, poštovana braćo, molim Allaha Dželešanu da nam ukabuli naš kijam i naš sijam i da nagradi one koji su izmetili danas i pripremili nama ovaj iftar i da se u Allahovoj vjeri, u ljepoti ove vjeri na ovakav način okupimo. I vjerujte da je velika blagodat koju mi često zaboravljamo, sama ta činjenica da se mi ovakvi kakvi jesmo, različitih nivoa društvenog standarda, razumijevanja i godina i svega, a mi se okupimo samo radi Allaha Dželešanu. Pa kao što smo se malo prije lijepo nahranili, zasjetili naše tijelo, da inša Allah potpunimo onaj drugi dio, a to je onaj duhovni, da nahranimo naše duše, a ono o čemu ima smisla govoriti u ovim zadnjim danima Ramazana je svakako jedna velika stvar koje obilježe Islama, ove vjere, znači vanjsko obilježe Islama, a to je jedan od dva vađiba koje je musliman dužan da da u svom imetku. Prvi vađib je jasan ko dan, a to je zekat koji je rukn Islama, a drugi vađib je sadakatul fitr. Sadakatul fitr, kao što malo prije rekao, je jedan od obilježja Islama, vanjskih obilježja, po čemu se prepoznaju muslimani. Njegov smisao se sastoji u tome, mudrost, znači sadakatul fitra je da se na kraju Ramazana izdvajanjem iz imetka onoliko koliko se izdvaja, da musliman očisti postač, očisti svoje grijehe koje učini u toku posta, da unese radost i veselje u kuće onih kojima će biti dat sadakatul fitr. I na kraju, jel, da zadovolji, da poštedi one koji imaju potrebe za imetkom, fukara i mesakin, da taj dan, makar za Bajram, jel, ne čeznu i ne teže time, jel, da traže ili da im neko udovolji tu materijalnu potrebu. To su otprilike neke tri osnovne stvari smisla i mudrosti propisivanja sadakatul fitra. A kada već govorimo o toj temi, braćo, pošto sadakatul fitr nije došao pojašnjen u Kur'anu, nego je sve to pojašnjeno sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, mi se trebamo u ovome držati jednog ili dva kur'anska ajeta gdje uzvišeni kaže: "Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim." Neka se pripaze oni koji oprečno radi onome sa čime je došao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da ih ne zadesi kakva fitna i da ih ne bi zadesla, jel, velika kazna, bolna kazna na ahiretu. Ili kur'anskog ajeta: "Vama atakumur rasulu fehuduhu wama nahakum anhu fantahu." Ono što vam je došao, sa čime vam je došao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, uzmite to, a ono što vam je zabranio, to ostavite. Ako bi neko pitao kakve veze imaju ovi ajeti sa temom, i te kako imaju veze, na muslimanu je da se drži sunneta Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i u davanju sadakatul fitra. Ova tema je vrlo bitna za nas s te strane što nema od nas niko, jel, koji nije obavezan a da ne izdvoji sadakatul fitr. To je s jedne strane, a s druge strane mnogi od nas su možda od onih koji imaju pravo i mogu, i, jel, koji potpadaju pod one koji mogu dobiti sadakatul fitr. Pa zato je dobro poznavati neke osnovne propise vezano za to. Sami detalji oko toga i tako dalje vjerojatno su vama poznati, ali ja ću nastaviti u ovom, jel, obraćanju koje vjerojatno će za neke opet biti dugo, da se obrade neke bitne
bitna pitanja, jel, oko kojih ima ovaj nesporazuma, razilaženja i tome slično. Ono što je najbitnije, jel, ovo malo prije što smo rekli o ovoj mudrosti, sada kad od fitra su došle u vjerodostojnom hadisu koji bilježi Abu Davud u svom sunenu, gdje kaže da je Allahu poslanik sam znao rekao Ferada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zekat el fitri, obavezao je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam muslimane, jel, da daju, da izvajaju zekat ul fitr. U nekim hadisima dođe sadekat ul fitr, u nekim zekat ul fitr. Jedno te isto je značenje. Kaže tuhreten lisaimi mine lehvi wa refefi, kaže da bi se očistio postač od čega? Od griha koji radi u toku posta, u toku Ramazana. I kaže tu'meten lil mesakin, i da bi se nahranili siromašni. Cilj sadekat ul fitra je da se nahrane siromašni. Ne samo za, jel, za dan Bajrama, nego i poslije Bajrama. I kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem u nastavku, kaže femen edaha, kaže, a koga, ko da, znači sadekat ul fitr, kaže kable huruđi nasi ile salah, prije nego što ljudi izađu da klanjaju Bajram namaz, kaže fehije zekatun makbulatun. To je, jel, ako obavi tako, da, znači izvoji sadekat ul fitr, prije nego što se klanja Bajram namaz, to mu je primljeni, taj će mu, jel, sadekat ul fitr biti primljen. Kaže umen ehara, umen edaha, bade salah, salat ili id, koga izdvoji poslije klanjana Bajrama, kaže fehije sadakatu mine sadakat. To je, kaže, obična sadaka. Naravno, učenjaci različe oko toga da li je uopšte, jel, da li je čovjek dužan, ako zakasni da li sadakatu fitr, da li je dužan da ga izdvaja poslije toga, većina na tome da ga treba izdvojiti, ali da je obična sadaka, dok manji dio kaže da ga uopšte ne treba, znači Ibn Kajim i ostali, da ga uopšte ne treba izdvajati jer ga nije izdvojio na vrijeme, prošlo ga je. Vrijeme kada se daje. Helenejs, ono oko čega nema razilaženja među učenjacima, je to da je sadekat ul fitr vađib, da je jedan od farzova, znači jedan od dva farza u imetku muslimana. I ovo je vrlo bitna stvar da musliman zna, znači da su dva vađiba koje musliman treba u imetku da izvrši, jel, u svom životu. Izvršava, koji se konstantno ponavljaju, jel? A to je da izdvoji zekat iz svog imetka ako ima nisab, naravno, u imecima kojima se daje zekat. A druga stvar, to je sadakat ul fitr. Znači, te dvije stvari kad musliman da u životu izdvoji, on je se riješio po pitanju imetka. I zato, znači, nema, znači, gledaš s druge strane, znači, sve ono drugo, davanje nekakve članarine, pomaganja i slično tome, to ne ulazi u važib i nije musliman grešan ako te stvari ne izvršava. Dok ove stvari, ono što je došlo u vjeri, da mora izvršiti. Dok su ostale stvari, znači stvar toga, da li je sam sebe obavezao, da li se uključio neko udruženje, neku instituciju, pa je obavezao sam sebe da tu, za to izdvaja imetak. A da u osnovi ga šerijat nije obavezao osim u ove dvije stvari. I zato je smiješno da se dešava među nama da određeni ljudi dolaze i kaže, jel, kako onaj musliman onako bogat, da je on pravi musliman, ne bi došlo u stanje da drugi musliman nema šta da jede. Kakav je on musliman, a ovaj drugi nema šta da jede. Da je on pravi musliman, on bi njemu dao i ne bi on bio gladan. I takve priče koje nemaju osnova u islamu. Jel. Musliman kada da zekat i izvoji sadekat od fitru na kraju Ramazana, po pitanju, znači obaveza rješuje po pitanju imetka. Ne može ga niko poslije toga tere da kaže mora dati ovom muslimanu, ovom udruženju, ovoj organizaciji i tako dalje. On je obavio ono što je trebao da obavi. Osim jel ako je sam sebe obavezao nešto da da. Znači takve nekakve razumijevanja po pitanju obaveznosti imetka da bogati moraju izdvajati za siromašne mimo ove dvije stvari, to je pogrešno razumijevanje islama. Čovjek kad izdvoji ove dvije stvari, on je uradio što je bio obavezan prema Allahu Dželešanu i prema muslimanima. Osim ako je se obavezao da nešto treba dati. Dalje, ono što je, jel, bitno za nas od kad govorimo o ovoj temi, a to je ko je obavezan dati sadekat ul fitr. Učenjaci po ovom pitanju imaju dva mišljenja. Ovdje se Hanefije izdvojile, inače u mnogim meselama koji će doći pred nas, Hanefije se obično izdvoje na stranu, a tri mezeba su na drugoj strani. Po tri mezeba, znači malikijskom, šafijskom i handelijskom, obavezan je da sadekat ul fitr svaki musliman koji ima dovoljno hrane za jednu noć i jedan dan. Znači onog dana kada treba da sadekat ul fitr pred Bajram.
ako ima dovoljno hrane u kući, znači hrane, za jedan dan, jednu noć, on je dužan da da sadekatul fitr. I oni dokazuju ovo sa dva hadisa. Za razliku od Hanefija, spomenut ćemo inšallah hadise, za razliku od Hanefija koji kažu da je dužan dati sadekatul fitr, onaj musliman, kaže, koji ima nisab šer'i fin nukud, koji ima u vrijednosti, kaže, ima ovaj nisab, znači visinu nisaba koji je u novcu. A današnji visina nisaba u novcu, visina nisaba koji se daje zekat, jel, na novac, odnosno zlato i srebro je, govorit ćemo, inšallah, vjerojatno će biti prilike da o tome kažemo, znači otprilike ako je u zlatu dođe 4250 maraka, jučer sam provjerio jel, koliko košta jel, zlato, jedan gram zlata, ako u srebro dođe 4130 maraka. 4160. Kod me je 130, tamo ditron bila, Helenese. Tu je to negdje, znači to je približno. Znači ako ima ovoliko novca, 590 kada se pomnoži sa 7 maraka. Dobro. Znači dođe oko znači 4100 i nešto maraka ili 4250, u svakom slučaju bolje da se uzme ovaj manji ovaj sigurniji da se uzme od gledajući na srebro, a to je 4, a tu, mada je to približno 100 maraka i nešto, jel, ili manji. U svakom slučaju, znači gledajući na ovaj nisab po Hanefijama, znači kod njih dođe, ko ima, posjeduje, kaže u kući. Znači u svom imetku, mimo kaže, znači kaže ma kane fadilen an meskenihi, što ima viška u odnosu na svoj stan, kuću u kojoj živi, što ima metka kada ga preračuna u ovaj, u novcu, ako ima više od, u današnjem vremenu gledajući kod nas, ima više od tog nisaba u novcu, u vrijednosti zlata ili srebra, danas dođe 4200 maraka otprilike, jel? Ako ima više od tog, dužan dati sadekatul fitr. Mimo stana, znači, mimo kuće. Ako svoj imetak, kada preračuna ono što ima imetka, pa ima više od znači, 4200 maraka, on je dužan da dati sadekatul fitr. A ako nema, kaže, nije dužan da dati sadekatul fitr. Kada bi analizirali kod nas stanje, jel, otprilike možda, uglavnom, skoro svaki musliman otprilike možda ima, jel, mimo stana, znači ne računajući stan, otprilike kada preračuna svoj imetak koji ima, što ima, vjerojatno ima više od tog novca koji je došao, jel, ovdje, da je nisab, jel, šerijetski nisab u novcu, ili zlatu, jel. Oni dokazuju, Hanefi dokazuju ovo sa hadisom koji bilježi Buharija, la sadakate illa ala zahri gina, ne daje se sadaka, odnosno zekat, osim, kaže, ne daje ga osim onaj koji je bogat. I računaj da je ovo čovjek onaj koji je bogat. Međutim, pazite, dokazivanje s ovim hadisom, jel, da ne duljimo oko toga, ima svoju težinu. Da li on se može primijeniti na sadakat fitr, ne može. Helem nejse, ono sa čime dokazuju ova ostala tri mezeba, a to je da čovjek koji posjeduje dovoljno hrane za jedan dan, jednu noć, da je dužan dati sadakat fitr, izdvojiti svog imetka za sebe i za svoju porodicu, naravno. Oni dokazuju sa dva hadisa, prvi koji također bilježe Abu Daud i Ahmed, u kojem je došlo da je poslanik sam rekao, kaže, men se'ele, wa indehu ma yughnihi fa inama yastakthiru minan nar, kaže, onaj ko prosi od ljudi a ima dovoljno imetka, ono što mu je dovoljno, kaže, on time istakthiru minan nar, traži i povećava sebi kaznu sa vatrom, što znači da mu je to haram. Pa su pitali Allahov poslanice, šta je to, kaže, ma yughni, šta je to što je njemu dovoljno da on ne bi prosio. Ili u drugom rivajetu kod imama Ahmeda došlo, kaže, mel gina elezi la jeđuzu meseletu bada, kaže, šta je taj bogatstvo nakon kojeg, jel, koja je to nivo bogatstva nakon kojeg ne treba čovjek da prosi ili ne smije da prosi. Pa je poslanik sam pojasnio, kaže, en je kune lehu šibeu jeumin velejletin, kaže, to je mjerno, kaže, da ima ono što ga može zasjetiti, znači hranu za jedan dan i jednu noć. Da ima hrane toliko sa kojom se može zasjetiti za jedan dan i jednu noć. Komo ima toliko hrane, znači, ili više od toga,
znači nije mu dozvoljeno po ovom hadisu, nije mu dozvoljeno da prosi. Ovaj hadis je ima Šejh Albani ocijenio vjerodostojnim i ostali mnogi učenjaci, Hasan dobrim hadisom, ne vjerodostojnim, i oni ga uzimaju kao dokaz. Drugi dokaz koji dokazuje hadis također koji bilježi Tirmizi, koji je ocijenio ga da je Hasan, da je dobar, u kojem je došlo da je poslanik sada rekao, kaže, men asbeha minkum aminen fi sirbihi, kaže, ko od vas osvane siguran u svojoj postelji, u svojoj kući, kaže, vo mu'afa fi bedenihi, i kaže, ko je zdrav, znači osvane zdrav u svom tijelu, kaže, vo indehu kutu jeum, i ko sebe ima, kaže, dovoljno hrane za jedan dan, kaže, فَكَأَنَّمَا حِيزَتْ لَهُ دُنْيَا, kao da mu je, jel, dat čitav dunjaluk u ruke. Allahu akbar. Pazite ovo, da poslanik kaže, znači, da čovjek, znači, da osvane siguran, da je zdrav i da ima hrane za jedan dan. Kao da mu je čitav dan došao u ruke. A braćo, mi znamo kod nas, jel, zdvajamo, ako ne možemo, jel, računati da ne može imati naredni 6 mjeseci. Pa smatramo da smo u velikoj krizi, u velikoj neimaštini, da smo u velikom problemu, ako u narednih nekoliko godina ne možemo imati dovoljno metka, tako dalje. Što je kontra onom što je došlo, znači, u ovim hadisima. Znači, čovjek treba biti zadovoljan i sretan da ima dovoljno da pojede za jedan dan i jednu noć. Ovo su, znači, ta dva hadisa sa kojima dokazuju ova tri mezheba da je dovoljno ovoliko i metka, da, odnosno hrani, da bi čovjek bio obavezan da dade sadekatul fitr, što je inšala bliže istini i ispravnije. Pitanje toga, jel, za koga to treba izdvojiti sadekatul fitr, to je opće poznata stvar, znači čovjek koji izdržava porodicu, koga izdržava unutar svoje porodice, znači sebe, djecu, ženu, i ako izdržava svoje roditelje ili unuke, dužan je za njih da izdvoji sadekatul fitr, kao što bi rekao u hadisu, jel, da se sadekatul fitr daje i za roba, i za malog, i za starog, i tako dalje, sve kako došlo u pojašnjenom hadisu. Znači, koje god se, jel, smatra, jel, živim bićem unutar kuće, čovjekom. Razilaženje je nastalo oko toga, odnosno, da li je uopšte propisano dati sadekatul fitr za dženin, odnosno za fetus ili dijete u utrobi majke, kada je žena trudna, da li treba za njih sadekatul fitr, pa prenosi se od Osmana radijallahu anhu, prenosi Ibn Abi Shejbe u svom Sanefu, da je Osman radijallahu anhu, da bi on izdvajao, jel, da bi davao sadekatul fitr i za dijete u utrobi, a u stvari taj rivajet je slab, ima u njemu slabosti, a nije prenešeno ništa vjerodostojno od Allahovog poslanika s.a.v. da je čovjek obavezan dati i za, znači, da ženu koja je trudna, da ono što u njenom stomaku. Drugi učenjac kaže, jel, ako je dijete koje je već prešlo 4 mjeseca, pa udahnuta duša, da treba dati, ako nije udahnuta duša, ne treba dati. Hele, ne, sve te detalje, nema jasnog dokaza u sunnetu da treba dati. Tako kaže Imam Ahmed, ako čovjek dadne za dijete koje je u stomaku, jel, sada kad fitri izdvoji, dobro jest, ako ne dadne, jel, nije griješan. Znači, treba znači čovjek da nije griješan i da nema nešto vjerodostojno da je obavezan da da sadekatul fitr za dijete u stomaku. Pitanje također za koje često mnogi od nas se pitamo, a to je da li kada već dajemo sadekatul fitr, ovo se malo izaćemo iz tema, vraćamo se, da li je dozvoljeno dati onom ko ne klanja, ali je musliman, ubrajamo ga među muslimane. Znači, musliman je, ali ne klanja. Po onom mezhebu, jel, ako ne tekfirimo ga, jel? Nećemo govoriti o pitanju toga, jel, čovjek koji ne klanja, da je kafir, ne kafir, to je posebno pitanje, ne govorimo o tome, nego govorimo, znači, ima muslimana, pogotovo kod nas to, jel, činjenica da ima muslimana, koji sebe smatra muslimanom i drugi ubrajaju da su muslimani ili jesu muslimani, ali ne klanjaju. Da li treba dati njima sadekatul fitr? A normalno misli se na oni koji su neimašni, koji ulazi u fukaru, miskine. Uglavnom, ovdje ću ja navesti riječi šejhul Islama ibn Tejmije, šta je rekao za taj slučaj. To su njegove riječi i možemo izvući nekakav zaključak gdje on kaže, rahimullah, u svojoj knjizi Fetavul Kubra, u 5. dželu, kaže, la yembeghi an yuta zekatu limen la yastainu biha ala ta'ati Allah. Kaže, ne treba davati, jel, zekat, ni sadekat fitr, jel, onima koji se ne pomažu sa tim zekatom u pokornosti Allahu Dželešanu. Što kaže, jer je, kaže, propisano, u stvari, propisano je davanje sadekatul fitr i zekata time da se ljudi pomognu ibadetu. To
To je smisao davanja, da se pomogne u životu da čini Allahu dželešanu ibadet, a ne obrnuto. I zaključuje na kraju ono što nas interesuje, to je kaže men la yusalli min ahli al-hajat la yuta shay'an hatta yatuba wa yaltazima da'salat. Kaže onaj ko ne klanja, kaže od onih koji imaju potrebe da im se da, jel, koji su siromasi, imaju potrebe da se da zekat ili sadakat od fitr, kaže njima ne treba dati ništa od sadakat fitr ili zekata, kaže sve dok ne učini teubu i ne počnu obavljati namaz. To je njegov stav, ali pazite na početku, kaže la jemberi, na početku, znači on smatra da ne treba dati. On ne kaže da je haram, ili da je haram, ili da nije ispravno ako dadneš takvim ljudima. Čim ga smatra muslimanom, znači kao musliman dozvoljen mu dati. I ako mu dadneš inšala, imaš nagrod za to. Nego ovdje se postavlja pitanje da li mu treba dati. I ako mi dadnemo, a pomažemo ga u tom njegovom griješenju prema Allahu dželešanu i ne vidimo u njemu znakove da će čovjek tim davanjem da se on popravio, vratio Allahu vjeru, jel, onda u stvari nema smisla da mu se daje. Allah zna najbolje, jel. Također ovdje se dolazi nam pitanje, nakon ovog dolazi nam pitanje koje je isto tako prisutno kod nas, da li je mešru, da li je propisano da se zaduže neke određene osobe koje će sakupljati sadakat ul fitr da bi ga dijelili onima koji imaju potrebu za tim, siromasima. Mnogi učenjaci kažu da je od sunneta da se odredi, pošto kod nas nema ljudi koji sakupljaju zekat ni sadakat ul fitr, da se odredi među nama čovjek da se zaduži opunomoći koji će sakupljati sadakat ul fitr i dijeliti ga onaj dan kada se dijeli pred Bajram, da se podijeli, da on odije i da podijeli ljudima koji imaju potrebu za tim, koji su ehl da prime taj sadakat ul fitr. Dokazuju to da je to sunet i da treba tako raditi, tako organizovati, dokazuju to sa onim što prenosi Buharija u svom sahihu od Ebu Hureyre radijallahu anhu, gdje kaže ahbereni Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, kaže en ahfeza zekata Ramadan, kaže obavijesio, kazao mi Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže da čuvam zekatom sadakat fitr za Ramazan koji daje od tvoje sadakat fitr, jel? Odnosno opunomoćio ga, u komentaru ovog hadisa kažu učinjaci, opunomoćio je Allahu poslanik Ebu Hureyre radijallahu anhu da on sakuplja sadakat fitr i da ga naravno podijeli kada je vrijeme da se podijeli siromašnima. Također to praksa bila Abdullah ibn Omera, da je on davao, izdvajao sadakat fitr, davao bi onima koji sakupljaju zekat da oni podijeli, jel, da podijele onima koji imaju potrebu za sadakat fitr. Znači što nema nikakve smjetnje da se kod nas, recimo kod vas ovdje, kao što drugim mjestima, kao što u mnogim drugim mjestima organizuje, kao kod nas, u Zavodićima ili u Zenici ili u Sarajevu, braća su organizovano, ima određeni ekipa ili tim ili skup ili jedan čovjek koji kuplja se kod njeg, svejedno u novcu sabire novac, pa od novca kupi ono što se treba kupiti izdvajanju sadakat ul fitra, pa onda zadnji dan ili zadnja dva dana razvezu to i podijeli to ljudima koji su ehl da prime sadakat ul fitra. Za tako nešto nema smjetnje, a po mnogim učenjacima je to i sunet da se tako uradi, jel? Na osnovu ovo što smo spomenuli od dokaza. Da li je dozvoljeno da se da sadakat ul fitr kjafir, nevjerniku? Ne mislim ovdje kafir ono koga mi protektirimo, nego misli se na kafira koji je u osnovi kafir, jel? Ehli kitabi, slično tome. Uglavnom, većina učenjaka na tome da nije ispravno i da nije dozvoljeno da se daje kafiru sadakat ul fitr, s tim da se, jel, prenosi rivajet od Amr ibn Majmuna, također od Amr ibn Šarahbila, da su oni davali sadakat ul fitr monasima koji su živjeli u muslimanskoj sredini. Također, Ebu Hanife je dozvolio da se da sadakat ul fitr kafiru, zimmi, koji živi u muslimanskoj sredini. Hele, ne se, ono na čemu je većina učenjaka je ispravno da ne treba davati i da nema nikakvog dokaza da se daje sadakat ul fitr nevjerniku, kafiru. Od pitanja koje... Pustive, neće ništa, hoće zašto. Koja su bitna, kada govorimo o ovoj temi, je također količina koju smo obavezni da izdvojimo za sadakat ul fitr. Uglavnom, to je opće poznata stvar, jel, da se izdvaja za sadakat ul fitr sa'u, a to je kako došlo u vjerodostojnom hadisu. Znači, došlo u vjerodostojnom hadisu da je poslanik sal rekao, kaže, kunna nuhriđu zekat ul fitr sa'an mine ta'an. Kaže, mi smo izdvajali, kaže, u sadakat ul fitr, kaže sa'an, jedan sa'a, u stvari 4 pregršta od hrane. 4 pregršta, naravno 4 pregršta ovdje se misli, jel, srednje ruke, znači niti ono koji radi na bauštelu, niti ono koji u kancelariji uvijek piše, nego ona srednja šaka.
Znači, otprilike učenjaci su to čak i odredili koliko je to u kilama. S tim da ima neko razilaženje, jel? Po šejhu Thejminu, on kako prenosi u svojim knjigama, kada dođe otprilike, to je negdje 2 kile i nešto više malo, dok drugi učenjaci kaže dođe otprilike, znači 4 prekrišta, znači uzeti 4 prekrišta, to je 1 sa, dođe 2,5 kile, dok te, neki kriteriji kaže negdje oko 3 kile. Hele, ne su u svakom slučaju neka sredina oko 2,5 kile. Međutim, to danas kad uporedimo s onim ovdje što u javnost izašlo, jel da treba dati za sada kad je otfitr 7 maraka, sad se čudno kako se to izračuna, jel, ili koji oni brašno kupuju, neko izgleda plaho skupo. Međutim, 10-15. Znam, znam to. 20. Dobro, gor može ići dokle hoće, do milijarde, nije problem, ali problem je ono donje, donja granca. Kako su došli do toga, jer kada mi znamo jel da otprilike jel vreća brašna 25 kila, nešto manje od 20 maraka, 18-19 maraka, znači to otprilike izađe, znači... Kako, gdje? Uglavnom, znači izađe 2,5 kile, izađe oko 2 marke. Znači čovjeku bilo dovoljno za C2 marke da kupi, za jednu osobu naravno, za jednu osobu sada kad od fitr, znači oko 2 marke. I ako ima više osoba u kući, ako 5 osoba, znači 10 maraka, zatim 10 maraka kupi brašno, a dozvoljeno da se brašno koji kao pšenca, jel, i da se da, i da se zato da se sada kad fitr, i da je riješio problem. A sad ovo, jel, 5 maraka, 7 maraka, jel, to su, ali normalno, čovjek koji dadne više, nije problem, problem kako dadne manje, jel, pitanje onda da li mu, jel, da li je izvršio tu obavezu. Hele, ne se, znači nema razilaže među učenjacima da se daje za sada kad od fitr, znači 1 sa. To je 4 prekršta. Međutim, prenosi se u rivajetu kod Buharije da je Muavije radijallahu anhu u njegovo vrijeme, kad je došao, kad je bio halifa, da je on, kada su izdvajali pšenci, izdvajao je, kaže, nispu sa. Pšenicu koju bi izdvajao u svojem vrijeme gdje on živi u Šamu, u Palestini, izdvajao bi, znači, polovinu sa. I tako je prenešeno i prenosi se, masno toga nastalo jedno i mišljenje. Ebu Said, ashab radijallahu anhu prenosi, kaže da je Muavije, znači tako uradio, a kaže ja se i dalje držim ono kako smo radili za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da se da, znači 1 sa 4 prekršta. Pa je nastalo tako da je Abu Hanifa rahimahullah izabrao to mišljenje. Ovo je zanimljivo, da je po hanefijskom mezebu da je dozvoljeno da se izdvoji u pšenici i nisfu sa, znači manje od 2,5 kile, znači polovina od 2,5 kile. Znači to bi još dosta manje izašlo nego ovi što računa jel po 7 maraka. Hele, ne se. U svakom slučaju, znači ispravnije i bolje da se izdvoji 1 sa, mada i ovo validno prihvaćeno je i to je uradio jel uradio tu Muavija radijallahu anhu, jel, prenosi se od njeg i mnogi učenjaci su prihvatili to da se daje u pšenci, ovo samo za pšenicu, znači za ostale namirnice nema razilaženja. Hele, ne se, znači, uglavnom, znači, ono koliko se izdvaja, veličina, to je 1 sa 4 prekršta. I rekli smo otprilike, znači, koliko je to cijena. I znači nema smjetnje inšala da čovjek znači dadne u novcu onome koji će za taj novac kupiti ovu hranu i da izdvoji kao sadekatul fitr. Sada nam dolazi pitanje ono da li u kojim namirnicama se u stvari izdvaja sadekatul fitr. Po pitanju toga jel postoje neka 3 mišljenja učenjaka. Prvo mišljenje jel da se izdvaja, to su Hanabile. Na tom stavu su Hanabile da se izdvaja samo u onim namirnicama što došlo u hadisu. Pa tako on navodi jel da je dozvoljeno da ispravno samo izdvojiti jel što je došlo u hadisu da su oni davali, a to je u šeiru, ječmu, u hurmama, u ekitu, a to je stvari jedna vrsta ovaj sira posebno koji je mješavina, jel, i kaže jel da se došlo u nekim rivajetima, oni otprilike svodi na ove 3 stvari, da je u te 3 stvari se daje, mada došlo u drugim hadisima i još neke druge stvari. Mada u samom mezubu kod Hanabila ima razilaženje, ima 3, jel, prenose 3 rivajeta od imama Ahmeda, u svakom slučaju, znači, ovo mišljenje postoji. Drugo mišljenje kod učenjaka je, po pitanju sada kod fitra, da se izdvaja, kaže, galibu kuti beledihi. Ono što je glavna, jel, većinska hrana u određenoj sredini. Pa ako u sredini kod nas se puno koristi jel, pšenica u hljebu, kruhu i tako dalje, da se ona izdvaja, jel, pšenica. Na drugim mjestima je glavna hrana riža, da nema smisla da se riža, mada nije došlo u hadisima. S čime to dokazuju? Dokazuju se onim tekstom u hadisu, sa'an min ta'am, vjerodostojni hadis u kojem je došlo, znači da su izdvajali sa, znači 4 prekršta od hrane. Pa je došlo poslije toga u kojoj hrani nabrano. U to doba je ta hrana bila kod poslanika sa selem raširena, tako su davali. A u stvari hrana kod nas, u našim sredinama je ova, kod Kineza je ona i tako dalje. Znači da nema smetnje, znači ona hrana koja se koristi u određenoj zemlji, da se koristi. I da je u stvari u tome se izdvaja, na ovome su naravno malikijski šafi, hanefijski mezeb i na tome i hanefijski mezeb. I hanefijski mezeb je na tome da se izdvaja u hrani.
Da se sada kad u fetri izdvaja o hrani. S tim da su oni rekli, i to je ovo treće mišljenje, da nema smjetnje, da je dozvoljeno i da se da u kimetu. A to u stvari u novcu. Znači u protivrijednosti hrani. A zanimljivo je to, jel, da na tom mišljenju po pitanju kimeta nije samo jel, nije samo Ebu Hanife, ima mnogo drugih učenjaka. Ono što nas ovdje interesuje, a to je da zaključimo po pitanju kimeta, doći govori da je ispravno u stvari mišljenje, i zato sam naveo onaj na početku ajeta 2 u kojem se kaže, jel, da se pripaze oni koji halife, koji su oprični onom sa čime je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a to se vraća na ovo pitanje, ako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao s time da se za sadakatul fitr daje u hrani, svejedno koje je nabrano hadisima ili uopće hrani koja se koristi u određenom mjestu, zaista je neprihvatljivo poslije toga da neko dođe i da izdvaju nečemu drugom, pa makar to bio ovaj ili onaj učenjak. Imamu Ahmedu su nekoliko rivajata se prenosi da su mu došli i rekli, kaže, u čemu se izdvaja sadakatul fitr? Pa on kaže, njima navede neke stvari koje spomenu u hadisu. Ali kaže, rekao je Omer ibn Abdulaziz, odnosno u vremenu Omer ibn Abdulaziz, za petog pravednog halife, on je dozvolio da se izdvaja sadakatul fitr u novcu. Koji ime to protiv vrijednosti. I kaže, to je dozvolio imam Ata, učenjak Ata, to je dozvolio i imam Theuri, veliki muhadis, i tako dalje. Navodi njemu koji su još učenjaci rekli to. Znači ima njih 3, 4, 5 učenjaka i kaže njima imam Ahmed. Ja vam kažem, Allahov poslanik sam rekao u hadisu, Fereda Rasulullah sam zekatu fitr, Allahov poslanik naredio se izdvaja sadakatul fitr. Znači sa u hurmama, sa u šeiru, ječmu i tako dalje. I ja vam kažem, tako je rekao poslanik sam naredio da se radi u drugom rivajetu, emere na Rasulullah sam, a vi meni kažete, dozvolio je Omer ibn Abdulaziz, dozvolio Ata, dozvolio Theuri. A ja vam kažem, poslanik sam tako rekao i tako naredio da se uradi. Odnosno, šta hoće imam Ahmeda kaže, da ne treba davati prednost onome što je jasno došlo u sunnetu nad mišljenjem nekih učenjaka, s poštovanjem prema učenjacima i njihovom ištihadu, ali ovdje, po ovom pitanju, na čemu je, da nam bude lakše, ne kažem, na čemu Ibn Tejmije, no kaj mi on su na tom da se izdvaju hrani, jel, njihovo mišljenje da se izdvaju hrani, i Ibn Tejmije je zastupao mišljenje da treba, znači hrana koja je galib u kut il veled, znači hrana koja se uglavnom koristi u određenom sredini, da se ona izdvaja za sadakatul fitr, znači da je to ispravnije i bolje mišljenje. I da je to bliže onom da čovjek bude siguran da je obavio ovu obavezu. Iz kog razloga? Zato što tri mezeba su na tome, znači malikijski, šafijski, hanbelijski. Da čovjek kada izdvoji u kimetu, u novcu, dadne sadakatul fitr, u novcu, znači ne novcu da skupi hrana, nego u novcu baš dadne, da nije izvršio ovu obavezu. Da uopće nije izvršio obavezu sadakatul fitr, da mu nije primljen, da mu se ne prihvata uopšte. Ako oni takav imaju stav, znači to je u najmanju ruku, znači čovjek se dovodi u sumnju, da takav vid izdvajanja tog imetka i tog izvršavanja tog ibadeta. Ako bi neko sad nakon toga došao i rekao, jel pa dobro, zar nije korisnije danas davanje novca? Bojim se da ovdje ima nesporazum kod toga šta je smisao davanja sadakatul fitr. Smisao davanja sadakatul fitr nije da čovjek zadne novac da bi on kupio sebi knjige i balone i čip i čip za djecu i slične stvari, nego je smisao davanja sadakatul fitr da se nahrani porodca, znači kako došlo hadisu, to umetin li mesakin, da se nahrani miskini za dan Bajrama. Ako se nahrani za više dana, nije problem. Znači, to je jasno došlo u hadisu. Znači, nije cilj da se daje, da skupuje odjeća, da se zadovolje porodca u nečemu drugom mimo hrani, nego jasno došlo naznačeno u hadisu. Prema tome, s te strane priči o toj temi, ili s druge strane, u ono doba je bila korisnija hrana, a danas je novac korisniji. I u ono doba je postao novac. Postojali su dirhemi i dinari, zlatnici, srebrnici. Da je bilo propisano, da je bilo smisla, bilo bi došlo poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Uradio bi makar poslanik sallallahu alejhi ve sellem i uradio bi makar ashabi. Ne, tek nakon. Jel u drugom stoljeću je došlo, jel, odnosno Omer ibn Abdulaziz kad je on bio halifa, tad je došlo, jel, da se prenosi da su izdvajali u kimetu. Helenejs, u svakom slučaju, znači razilaže među učenjacima u ovom pitanju postoji. Onaj koji radi po tome što dani novac, on neće jel raditi nešto što je mimo onog što je došlo, što je preneseno učenjaka. Inšala, ali govorim ovdje šta je ispravnije i šta je bolje. I da se čovjek, jel, da uzme čovjek takozvani ihtijat, ono što je sigurnije, neku preventivu vjeri, ono što je bliže i sigurnije da uradi, a to je da se izdvoji u hrani.
tema oko toga, da navodimo dokaze, ovi koji daju u novcu, nema nijednog dokaza osim jednog hadisa koji pokuša da uzme dokaza, to je hadis u kojem je došlo. Agnuhum ani tawafi fi dhalika al-yawm. Kaže, učinite siromahe neovisnim od toga da prosi u tom danu, a to je za vrijeme Bajrama. Došlo u hadisu, znači davanje sadakatul fitra. Učinite ljude neovisnim, učinite i bogati taj dan, da ne prosi kod ljudi taj dan. I oni dokazuju s ovim hadisom. A kaže, mi možemo, kaže, jel, učiniti ljude neovisnim od toga da prosi, da dadimo pare. Jer nema smjetnih parama ili u novcu. Zaista ovaj hadis nijednim slovom ne upućuje na takav zaključak, a druga stvar, ovaj hadis je slab. U njemu ima slabost, da je hadis. Tako da nema nijednog dokaza koji mogu poduprijeti ono sa čime dokazuju taj stav da treba se davati u novcu, osim ta nekakva da je korisnije, da je bolje, da nema smjetnje i tako dalje. Helemnejce, sunet Allahovog poslanika sa selem i na ono čemu su bila ashabi su jasni, ko dan. Nakon toga dolazi jedno pitanje također bitno po pitanju sadekatul fitra, a to je kome se u stvari izdvaja sadekatul fitr. Koji su to fondovi koje se daje sadekatul fitr? Ono što je preneseno od učenjaka, to su dva mišljenja. Prvi je stav da se sadekatul fitr izdvaja u ono u čemu se daje zekat, a to je onih 8 fondova koji su došli u kuranskom ajetu, inema sadekatul li fukaraju al mesakinu al amiline alejha wal malafati kulubum, i do kraja ajeta. Nabrajano 8 fondova u ovom ajetu kojima se daje zekat. Pa kažu, jel, šta je njima dokaza da je dozvoljeno sadekat fitr davati u ovih 8 fondova? Kažu, zato što u ajetu došlo, inema sadekat, nazvana je, zekat je nazvan sadakom. A kaže, isto sadekat fitr došlo u hadisima da je nazvan, kaže, farada Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, sadekat il fitr. U mnogim hadisima je zekat il fitr nazvan sadekat il fitr. I kod nas je poznan kao sadekat il fitr. I kaže, a oboje, znači, nazvano sadekat il fitr. Prema tome, nema smjetnje da se, jel, da bude fond u koji se daje ovih 8 stvari koje je došlo u ajetu u suri Teube 60. ajet. A drugo mišljenje je da u stvari ispravno da se daje sadekat il fitr samo siromašnima, fukaraj mesakin. Na čemu su malikije? Ovo prvo mišljenje što smo spomenuli, na tome su 3 mezeba. A na drugom, znači mimo malikija, a na drugom su malikije koji kažu da se daje samo siromasima. Ovo mišljenje također zastupaju i podupiru Ibn Kajim i Ibn Tejmije, naročito Ibn Kajim koji malo je, što kažu, šedidi u tome, strog je u tome, kaže da je samo ispravno da se daje siromasima. I kaže u knjizi Zadul Me'ad, kaže da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem učinio tahsis, izdvojio je da se sadekatu obilježe, sadekatul fitr samo daje siromašnima. Siromašnima. Davao ga je on siromašnima, a ashabi oni poslije njih. I nije prenešeno ni od kod od njih da su sadekatul fitr davali mimo siromašnih. A dokazuju to sa hadisom koji smo malo prije spomenuli nekoliko puta, a to je u kojem je došlo da je poslanik sada rekao, jel, nakon onog uvodnog dijela Ferada Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam zekati od fitr, da Allahu poslanik sada obavezao, jel, da se daje sadak fitr, došlo je, kaže, šta kaže, pu'meten lil mesakin, da bi se nahranili miskini. U hadisu je jasno došlo da je cilj, odnosno da je onaj kome se daje sadak fitr u stvari su miskini. I to je bila praksa poslanika sallallahu alaihi wa sallam, ashaba i oni poslije njih. A da ovi stvari koji dokazuju da se daju 8 fondova, da nemaju apsolutno dokaza za tako nešto. Helene, zašto je to bitno da mi sad znamo to? Iz razloga, jel, što je danas kod nas, jel, sadekatul fitr se daje onom kome se daje kod nas za blokove po 7 maraka i tako dalje. I kome ide taj sadekatul fitr? Oni koji su pitali i analizirali tu stvar, vidjet će naći da sadekatul fitr kod njih ide u stvaru jedan fond koji je itekako sporan iz više uglova, a to je fond koji oni zovu, jel, Fisebilillah, koji je došao u kuranskom ajetu, oni 8 fondova koji se daje zekat. Jedan fond se zove Fisebilillah, na Allahovom putu. Šta potpada to pod Allahovom putu? Po učenjacima ispravno je da potpada prvo, prije svega, znači da tu ulazi muđahid, dobrovoljac. Kod neki dobrovoljac, kod neki ne mora biti dobrovoljac. Jer muđahid na lavom putu i sve što je potrebno da bi čovjek išao na džihad. Naši fise bila, ovdje se misli, kaže prvo, na tome su složni činjaci, da se misli na muđahida. Čovjek koji ide u džihad, da mu se sve obezbijedilo da bi ošao u džihad, pa kaže makar bio bogat, jel? Da to prije svega ulazi u tom ajetu. Dokaz za to je hadis vjerodostojan u kojem je došlo la tahilu sadaqatu li ganin illa li hamse. Kaže, nije dozvoljena sadaka, zeka da se daje bogatom čovjeku osim petorci. I nabrajano kojoj petorci ljudi može doći da ulazi pod ovaj
ovaj fond u kuranskom ajetu na Allahovom putu. U rivajetu kod Ahmeda je došlo inel hađe vel umrete, i da se obavi hađ islama i umra, da se obavi, da je dozvoljeno dati iz zekata. Treća stvar koju je dozvoljeno dati u ovom fondu fise billah, ovo navodim iz razloga da bi došlo na onom na čemu su hanefije, na čemu se danas drži naša islamska zajednica. Treći fond na čemu je danas aktualno pitanje, to je davanje sad zekata za davu, za davetske aktivnosti. Ima to razilaženje kod učenjaka, to je uglavnom neko savremeno pitanje, jer to prije bilo potrebe, kad muslimani imali jake države i tako dalje, muslimanska država iz Bejtu Mala je pomagala islam, davu i tako dalje. Helenej se danas postavlja pitanje, da li je dozvoljeno davati zekat za davu, za davetske aktivnosti. Pa je većina savremenih učenjaka, ono čemu su znači mnoge komisije i fetve, većina tih komisija šerijatski i tako dalje, su na tome da je dozvoljeno dati sadekatul, da je dozvoljeno dati zekat za davu. Šta im je dokaz? Najjači dokaz sa kojim je dokazuju i koji je validan dokaz, a to je hadis kojeg bilježi, bilježi ga Hakim i Ahmed, ocjenju ga Hakim i Zehebi da je vjerodostojan, u kojem je došlo gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, žahidul mušrikine, bijem valikum enfusikum velcinetikom, kaže, borite se, vodite džihad protiv mušrika, kaže, svojim imecima, svojim životima i svojim jezicima. Šta je ovdje dokaz? Ovo svojim jezicima. Borite se protiv mušrika svojim jezicima. Kako se borite protiv jezicima? Dava. Borite se jezicima, stvari dava, jel? I ovaj hadis je donekli direktan tekst u tome da je dozvoljeno davati, jel, zekat za davu. Kad dažem ovdje davu, znači sve što, recimo, poslije udruženja koje je davetska udruženja, dati zekat njima da koriste davetske aktivnosti, jel, ulazi po to da se dadne za davu. I bilo šta drugo što je za davetsku aktivnost, jel? Što potpomaže da se radi davetske aktivnosti. Dolazimo sad do one četvrte stvari pod ovo fisabilla, a to ono čega se, što ima mišljenje kod Hanefija. Hanefija se na tome daje za džihad, ima razvilaženje da li se daje za hađ, ali postoji u hanefijskom mezebu da u ovom ajetu fisabilla da se misli kulu vudžuhil hajr, svi oblici hajra, da je dozvoljno dati zekat za sve oblike u čemu je hajr. U to ulazi gradnja mostova, puteva, musafirhana, ovog ono, štampanja knjiga, ovako, onako i tako dalje. I danas je to uglavnom prihvaćeno kod nas i najvjerojatnije, ja nisam ispitio to, kod nas je vjerojatno oslanjaju danas u islamskoj zajednici na ovo. Vjerojatno se oslanja na neki dokaz. Da što uzimaju zekat i sadekatul fitr, da u stvari dijele ga oni za svoje potrebe u islamskoj zajednici, oslanjaju se na ovo da ima unutar hanefijskog mezheba mišljenje pod ovim fondom fisabilla, da je to u stvari svi oblici hajra i dobra. On računa ono što radi kod njih da je to svi oblici hajra i dobra. Međutim, prvo, prije svega, ovo mišljenje, ovaj stav, da u ovom ajetu se fisabilla, da ovaj fond se može znači kao svi oblici hajra i dobra, je neispravan. Iz kojeg razloga? Zato ako uzmemo da to fisabilla znači to, ispadne da onda nema smisla taj ajet uopšte. Zašto? Zato što Allah dželešanu u tom ajetu nabraja 8 fondova. Jedan od tih fondova je fisabilla. Ako je taj jedan fond fisabilla, znači svi oblici hajra, znači ulazi i ostali 7 fondova. Tako da nema smisla spominjati te fondove. Ispravno. A to ne priliči Allah dželešanu da govori tako u ajetu. Znači, zato što bi tako tumačenje značilo da oni ostali fondovi nemaju smisla uopšte da se označavaju. Jer svakako to svi su oblici hajra dobra. I šire od toga, jel? Tako da ovo mišljenje, većina učenjaka da je ovo mišljenje da je neispravno, da je batil i da ga ne treba prihvatiti i da ne smije se raditi po njemu. Nego se radi u ovim stvarima koje smo rekli. Znači, tih 8 fondova, taj jedan fond je ovo fisabilla, o stvari koje smo malo prije nabrali. A to je za džihad, za muđahida, druga stvar smo rekli, jel, za hađ ili umru, jel, još umru, i treći za davu. To je savremeno, jel, stvar što su dola učenjaci. A ovo za sve vidove hajra, da to apsolutno nije ispravno. E sad, kako se kod nas islamska zajednica oslanja na to, u tom smislu, da što uzima sada kad od fitr zekat, znači da ono sve što dijeli, oni daju, jel, za, kako kaže, prvo daju onima koji su u medresama, daju plate onima koji rade u školama raznim i tako dalje, tako dalje. I u mnoge druge stvari koje Allah zna, jel, i gdje to završi. Gledajući s ovog, da je ovo neispravno mišljenje, da se daje fikuli huđuhil hajr, znači nije isto, najmanju ruku je sumnja, jel, da čovjek sada dadne zadekat ili fitr njima. Iz razloga gdje će to završiti. Prvo, iz razloga što oni znači uzimaju to mišljenje da se sadekat fitr daju 8 fondova. A vidjeli smo ovamo hadis da je poslanik sada značio da se daje miskinima. Da je ispravnije i bliže da se daje miskinima i siromasima nego u ostale fondove zekata. To je s jedne strane sporno. A s druge strane sporno što gdje ga daju. Kada već uzmu sadekat fitr, gdje ga daju i kome ga podijeli.
ne možemo, ne moramo se ubeživati toga, jel, da čovjek koji radi, predaje u nekoj školi, fakultetu ili medresi i tako dalje, da taj čovjek radi radi dave. On radi što mu je to posao. To je njegov posao, to je njegov život, on to radi. To sad obježujemo, jel, da ulazimo u njegovu nijet, on radi u ime laže šanu zbog dave, ono, jel, od toga mogli napraviti veliku filozofiju. Svak slučaj, to je njegov život, to je njegov posao, on tu živi, radi, od toga živi i tako dalje. Sada od toga kažem, jel on radi za davu, jel radi, jel može se to ubrojati po davu, mi možemo možda to nekako zamotati neki telefon, ali ono što je čovjeku ispravnije i bliže, a to je da dade ono što je sigurno. I što je ispravnije, a to je dat za siromahe. Prema tome, braću, ono što je na nama da uradimo, što je bliže sunnetu, da sakupimo taj sadaka fitr, da ga dajemo u onom čemu se daje, a to je hrani, u namirnicama, i da ga dajemo fond koji je došao u sunnetu da se daje, a to je siromasima i miskinima. I to je ono, inšala, što je bliže i ispravnije. Braću, ovdje nije mi cilj ovdje da ja pričam protiv nekog primjera radi islamske zajednice ili ovoga, nego pričam ono što je bliže i što je ispravnije. Da bi čovjekova vjera bila bolja i da bi se bolje držao vjera. Ovdje nema, nije namjera da se neko blati i da se protiv neko priča, nego da slijedimo ono što vjera, što je bliže i što je ispravnije. A sada dolazi još ono, jel, drugo pitanje, a to je pitanje, ako već treba dati miskinima i siromasima, to ću na brzinu skratiti, ko su ti, jel, siromasi i miskini, ko ulazi u te skupine? Odmah ovdje na početku kažem, možda kod nas, mi uglavnom imamo malo oštre stavove po pitanju toga ko ulazi u fukaru i miskine koji su došli ovdje u ova dva fonda u kuranskom ajetu, a vidjet ćemo kada dovedu stavove četiri mezeba, vidjet ćemo da oni malo imali širi opis toga ko ulazi u fukaru i miskine. Pa tako, znači, ovo što je došlo u kuranskom ajetu, inema sadakatu lil fukara wal mesakin, učenjaci, prvo, većina učenjaka je na tome da fukara i mesakin, da su to dva različita fonda u kuranskom ajetu. Sina se prenosi ovdje bo Jusufa, hanefijskog učenjaka, Ibn Kasima, da su oni rekli da je to u stvari jedan isti fond, što nije ispravno, jel? Da su ovo su dva različita fonda, jer je došlo u drugom hadisu, pojašnjem vjerodostojnom hadisu, da je poslanik sam rekao da je Allah Žešanu uzeo da on da odredi gdje se daje zekat i podijelio u 8 fondova. I u ajetu, u hadisu je došlo da je, poslanik je rekao da je 8 fondova. Prema tome, ako je spomenuto 8 fondova, znači u ajetu je spomenuto 8 tih fondova i da su fukara i mesakin različiti fondovi. U čemu je razlika između fakira i miskina? Po tri mezeba. Malikijskom, šafijskom i hanbelijskom. Pa se opet ćemo ovdje doći, jel, da su ova tri mezeba razliku od hanefijskog mezeba. Znači, malikijski, šafijski, hanbelijski kažu da je miskin, da je fekir, prvo fekir, da je fekir onaj čovjek. Kaže, men la jemliku malen vola kesben. Kaže, la iqbihi. Onaj koji ne posjeduje niti imetka, niti ima izvod zarade koji priliši njemu. Kaže, koliko im je dovoljan njemu i njegovoj porodici, onu koji je dužan da opskrbljuje. Znači, miskin je, kaže, kod njih, fekir je kod njih, znači onaj koji nema imetka i nema izvora zarade, i kaže, koji izvor zarade, onoliko koliko je dovoljan njegovoj porodici, njemu i njegovoj porodici koju on izdržava. Pa su to naveli primjer za to. Prvo kaže, šta je taj kifajet, koliko je dovoljno čovjeku? Kaže, tu u stvari ulaze tri stvari nužne. Znači stvari, osnovne stvari, kaže, a to je hrana i piće, drugo odjeća, a treće stan. Stan normalno nije šar da mora biti u njegovom vlasništvu, može biti kirija. Znači ove tri stvari su osnovne stvari koje čovjek treba zadovoljiti. I ono što je njemu dovoljno, primjer radi, za mjesec dana da zadovolji ove tri stvari, smatra se tim nekim kifajetom, ono što je dovoljno za njegovu porodicu da izdržava. I onda navode primjer. Koji je primjer onog koji je miskin? Kaže, ako bi jednom čovjeku trebalo, primjer radi, 10 dirhema da zadovolji potrebe sebe i svoje porodice. A on ima od toga, kaže, znači ovo govorimo o fekiru, a on od tih 10 dirhema ima od 4 pa do 0. On se smatra fekirom. Znači, da bi zadovoljio potrebe svoje porodice, primjera za mjesec dana, njemu treba 10 dirhema. A kaže, on ima od 4 pa naniže do 0. On se smatra fekirom. Znači, ili nema nikako, ili ima do 4. A kažu miskin je, sad nadovezimo na ovaj primjer miskin, a miskin je onaj, kaže, men jemliku, kaže, malen vo kesben. A kaže, znači, ko ima imetka, ima izvor zarade, međutim, tomu nije dovoljno da zadovolji svoje osnovne potrebe. Pa navode primjer tog miskina, znači, prije bio fakir, a ovo sam miskin. Primjer miskina u tome kaže, ako bi bilo dovoljno za njegovu porodicu 10 dirhema, da on posjedi od 5 dirhema do 9. Do 10. Znači, ima do 9, ima, nema 10. To je, kaže, čovjek koji je miskin. Znači, razlika između miskina i fekira u ovom, da je fekir dosta težim stanju, može ne imati ništa.
ili ima ispod polovine onoliko koliko mu treba da zadovolji potrebe sebe i svoje porodice, a da je miskin malo boljim stanju. On ima, znači, od polovine pa do onog, blizu ono koliko mu je dovoljno. Obje ove skupine, i miskin i fekir, njima je dozvoljno dati i zekat i sadekatul fitr. Uzimajući ovu obzir, znači, došli bi u stanje da kažemo, jel, situaciju da mnogi od nas, shodno kako živimo, zaslužuju i nema nikakve smetnje da dobiju i sadekatul fitr i zekat. Računajući ovo, ako jednoj porodici kod nas treba 500 maraka da zadovoljio svoje potrebe, sebe i svoje porodice u ove tri stvari koje spomenuli, hrana i piće, odjeća i, znači, stan i stanovi. Ako mu treba 500 maraka da bi sve to zadovoljio, i znači on to za mjesec dana ne može pribaviti. On ulazi, ako me, znači, manje od polovine, ako me manje od polovine, manje od 250 maraka, treba vam 500 za mjesec dana, a on ne može za ti mjesec dana više steći, ne može više od 250 maraka. On spada u skupinu fekira i dozvoljno dati i zekat celka fitr. Ako ima od 250 maraka do 699, on spada u skupinu miskina. Bez obzira što ima, znači, plati 600 maraka, ali on nema to, nije dovoljno da zadovolji potrebe sebe i svoje porodice. Znači, gledajući, znači, cilj ovog svega spominja tu da se malo proširi ta, malo šire gledamo ko ulazi u tu skupinu miskina i fakira. Po Hanefijama, malo smo prije zvolili da su Hanefije malo drugačije od ovog, Hanefije su malo obrnili, ko nije u težijem stanju miskin nego fakir? Pa oni kažu, kaže, miskin je kod njih onaj, kaže, koji, kaže, nije njegov imetak dostigao da ima nisab šer'i za koji se da izdvaja zekat. Kako? Znači, kod njih je miskin onaj, znači siroma onaj, kaže, koji, znači, ima imetka, međutim, ni jednoj vrsti imetka nema dovoljno da ima nisab da je dužan da zekat. Čim ne daje zekat, on spada su miskine, dozvoljeno njemu dati sadekat ili fitr i dozvoljeno njemu dati i zekat obični. Znači, čim nema dato da ništa ne izdvaja imetka, a to je miskin. A kaže, to je miskin, a fekir je kod njih, kaže, onaj, kaže, koji nema ništa, jel? Apsolutno nema imetka ništa. Znači, po Hanefijama još malo šire, jel, polje to, ko ulazi u miskina i fekira. Šire nego po tri mezeba. U svakom slučaju, bliže ovo na čemu su ova tri mezeba, da spominju dokaze, onda ukazuju to s hadisma mnogobrojnim. Ono što nas ovdje interesuje je to da malo, znači, malo šire gledamo to ko u stvari zaslužuje da mu se dadne i sadekat i fitr i zekat. Pa, inšallah, jel, to će nam omogućiti lakše prvo da utvrdimo to da u praksi zaista imamo ljudi koji zaslužuju da dobiju tu. Znači, nije tačno ono što se prezentira da među muslimanima danas nema siromašni kojima se može dati sadekat ili fitr, jer kod nas je prošljeno malo površno mišljenje. Misli se, ako je dužan dati sadekat ili fitr, on ima za jedan dan i noć hrane da bi bio obavezan da dati sadekat ili fitr, on misli da se ne smije nikom drugom koji ima toliko više od hrane. To nije tačno, to nema veze, jel? Tako da može onaj koji izdvaja sadekat od fitr, može ga i primiti, dobijati, jer je on u stvari spada u ehl zekata, znači ili je miskin ili fekir i tako dalje. Naravno to, o tome govorim, znači onaj koji daje, znači koji dobija sadekat fitr, znači onaj koji ima, znači danas je možda rijetko, možemo naći čovjeka da baš nema dan i noć, za jedan dan jednu noć, to ja mislim da rijetko čovjek, takvog čovjeka. Znači, a to uglavnom skoro svi imamo. Bez obzira što on izdvaja sadekat fitr, on može ući, znači u skupinu onih koji dobija sadekat fitr. S time što će on dobiti sadekat fitr, znači da on ne treba da sadekat fitr. Tako da toga nema kolizije, apsolutno, jel? Onaj koji daje sadekat fitr, da ima pravo i da dobije sadekat fitr. Helene, se. Ono pitanje toga, jel, kada se izdvaja sadekat od fitr i tako dalje, uglavnom to su vam poznate stvari, u stvari ono što je ispravno, da se u stvari dozvoljeno, da kada je čovjek vađib da dane sadekat fitr, a to je nakon zalaska sunca zadnjeg dana Ramazana, postaje mu vađib da sadekat fitr. Po jednom dijelu čenjaka, po drugom, prije sabah namaza, poslije klanjanja sabah namaza na dan Bajrama, tada je postaje obavezan da sadekat fitr. Zašto kažem obavezan? Zato ako bi umro prije toga, ne bi bio dužan da se izdvoji za njih sadekat fitr. Helem ne se. A kada je dozvoljeno dat ranije, dozvoljeno, po, kako se prenosi Abdullah ibn Omer u rivajetu Buhari, jel, prenosi da je Abdullah ibn Omer davao sadekat fitr dva dan ili dva ranije prije Bajrama.
davao bi onim ljudima koji su dijeli sada kato fitr. I oni su ga dijeli dan, dva ranije, prije nego što bi nastupio dan Bajrama, jel? Tako da, znači, dozvolimo toliko unaprijed davati. Međutim, nema smjetnje da čovjek sada daje, da daje izvoji sada kato fitr, ali da se oni dijeli dan, dva ranije, znači. Napravite razliku među toga, da se sad dadne, a kada se dijeli. Znači, ako mi nekog zadužili ovdje da dijeli sada kato fitr, na njemu obaveza dadne, znači, najranije dva dana prije Bajrama da počne dijeliti sada kato fitr. A nema smjetnje da se sad već počne dijeliti, jel? Da se daje, ako dajemo već, znači, onaj koji da u novcu, i ovdje, ako, ne znam, da li kad je kod vas organizovano, to je organizovano kod vas, način davanja, da na, da na način, znači, ako već organizujete, pa sakupljate novac, i recimo ljudi daju po 3 ili 5 maraka, po osobi, i dadne jedan čovjek za jednu porodicu, znači za svoje svakog člana, po 3 ili 5 maraka. Znači, on glavno daje više nego što treba. Malo, nije smijetno da dadne više, jel? Nego je pojenta ovdje, ona koji sakuplja, kada sakupi, treba kogod mu dane sad kad fitr zabilježiti koliko, za koliko osoba daje. Pa na kraju, ako mu je dato za 100 osoba, a on dobio 600 maraka, onda računa ti za 6 osoba, za 100 osoba puta 2 marke, za 200 maraka mora kupiti brašna, namirnice, hranu. Znači, za to kupi brašna, i to ono da bi ispunio onaj minimum, da bi se dalo namirnicama hrani. A ono preko toga, preko 200 može kupiti ono što malo prije se neko smije, može kupiti žvaka i bombona i čipi čipsa i može kupiti, znači, i ulja i šećera i makarona, i mada makarona može svakako, i graha i tako dalje, može i čak i novcu, onaj višak, ali i tog, od tog novca se može, treba izdvojiti, podmiriti troškove onom koji dijeli. Troškove benzina i hodanja i tako dalje. Može se platiti, dozvoljeno je platiti oni ljudi koji će nosat vreće, koji će se u bjelinu pretvoriti, koji će dijeliti taj sadekat ili fitr. Da se njima plati dnevnica, ako dva čovjeka radi, dnevnica po 50-40 maraka, koliko ide dnevnica. Da onaj koji to troši svoje auto, se naplati te troškove auta i tako dalje. O svih troškova se tih izmiri, a onaj minimum da se uplati ono koliko treba u namirnicama, u brašnu da se da sadekat fitr. Znači, da se napravi paket, kod nas pravi glavno paket, stavi dvije vreće brašna, stavi, znači, ulja, šećera, šta ja znam, graha, makarona i tako dalje, i to stavi sa dvije vreće brašna, jedan to paket i dadne se čovjeku. Zaista, tako nešto dadne, jel, svako bi primio, ko bi to od nas odbio, jel, tako nešto kad se dadne, jel, i zaista je to vrijedno. Ali bitno je ovdje da se ispuni onaj minimum u brašnu da bi se, jel, zadovoljilo da bio ispravan sadekat ul fitr. I tako bi šala trebali raditi i molim Allaha džašanu da nas da tevfika i hidajeta i upute i snage da izvršimo na najbolji način, najbliže sunetu ovu obavezu izdvajanja zekata sada katul fitra. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Ako ima kakvih podpitanja, replika, nerazumijevanja, Bujro. Kako prije? Ne, možeš ti dati, ali misliš da daneš već siromahu, jel? Šafije kažu da možeš čitav Ramazan, da se počinje dijel čitav Ramazan, ali odnosno kad je čovjek dužan dat, da se daje, znači kad je obavezan dat, čovjek, znači, šafije kažu čitav Ramazan se može davati, dok ostalo čenjaci kažu daje se pretka Ramazana, znači ta dva, kako je predrešeno od Allah ibn Omara. Znači, pazi, ovdje ima sad sumnja uopšte da li je to, da li je primljeno, znači, da li je u redu. Ono što je preneseno najranije da se dadne, jer smisao davanja sadekat ul fitr da se čovjek očisti od grijeha za Ramazan. Kako ćeš ti davati prije nego što si ispostio se Ramazan, daješ već izdvojio se ono da se očisti od grijeha. Znači, daje se na kraju Ramazana, zadnji dan Ramazana, tada se daje. Tada je postaje vađib ili nakon klanjanja saba namaza na Bajram. Tako da, znači, bliže je da se tu, s obzirom da su svakog nisu velike pare, ako da se to obnovi, jel, ako neko ima u svojoj porodici, jel, 3 ili 5 članova puta 2 marke, nisu to neke velike, ali treba nastojati da se to dadne onako kako je ispravno, jel, da se daje na kraju Ramazana, najranije 2 dana, i da se dadne u namirnicama. I da to, braćo, prijeđe kod nas u praksu više. Pa to je sunet i tako treba raditi. Oko toga ne treba više, jel, praviti nekakve halabuke i praviti od toga nekakve filozofije. Šta je bolje, šta je ispravniji, mezheb ovaj, mezheb onaj. Mislim, stvar su više jasne da bi trebalo oko toga, jel, da se... I ibadet je trebalo nekako to ibadet. Naravno, jel, o toj čitaj pojente ovdje što je, i kao i zekat. Sada kad je fitri ibadet, znači nije to ono nešto, to je poput namaza. Kao što namaz, saba klanjamo 2 rekata, ne možemo ni 3 ni 5, tako i sadekat fitr ima svoje propise i vidi ibadeta. Samo što ovaj vidi ibadet, zekat i sadekat fitr, to su ibadeti u imetku.
za razliku namaza koji je ibadet, jel, u pokretu tijela, učenju, tako dalje. Znači, pošto je ibadet, znači moramo se čvrsto držati onako kako je preneseno od poslanika sallallahu alejhi ve sellem.